Pozdrav pare, ćemo sa malom kratkom pauzom. U arenu se nalazi Big primjenu Munja od Vitića i Vili u vlasništvu matka Čaćije. Munja i Vili su u areni. Korida kod jokera. Zvuka, dobro će to sve. Ajde, šute, materi. Malo je flaši otro. Ma nema on ništa, ovo nema, ovo što išta. Dobro, ja i mi sako mu prologu drugu. Došlo tamo. Sanjo, bajda, na drugoga. Pa je, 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 to nije opravda što je to nema moj sramota i da ga goni ovako ga vola. Bik po imenu Munja i Vili su u areni, a kada smo kod imena Vili, kaže Munjo Hrvačić, jedan od najdražih meni bikova u mojoj štali je moj Vili. I danas je tu sa nama gospodin Munjo Hrvačić, koji pozdravlja, zahvaljuje se na posjeti svima vama koji ste bili dva dana na Vlasinju, na njegovoj Koridi. Ajde, Munja! Odbilo ono je mali, odbira broj. Hvala.
A Bog te jebaj tamo na svijet, sad će. Ajde na svijet, ajde. Te jebalo. Pusti vola, bole! A, evo, ko je pobjedio? Ko je sad ono? Ma niko ne riješ, ne, ko je pobjedio, šta? Ovo je iz X-a u X. Čem je, Fred? Ja, evo, Kurira. A, Kurira. Neće ni jedan, šta ne riješi? Pa ne, evo, hajde, pa riješi. Ne riješeno. Gdje ovaj? Ne riješeno. Tu, treba.